Bez veće debate, većina u Ustavnoj komisiji u Sobranju dala je zeleno svetlo za promenu Ustava. Priliku za debatu tako će dobiti svi poslanici na sednici 18. avgusta. Premijer Dimitar Kovačevski pozvao ih je da konsenzusom izglasaju ustavne izmene kako bi Bugari u Severnoj Makedoniji, zajedno sa Hrvatima, Crnogorcima, Jevrejima i Egipćanima, postali deo Ustava. Ova izmena najvišeg zakonodavnog akta uslov je za otvaranje prvog poglavlja u procesu pristupanja Evropskoj uniji. U narednim sedmicama, kada bude prvo glasanje, postaće jasno ko misli samo na sebe, a ko i na svoju djecu i građane koje predstavlja. Svako treba sam odlučiti hoće li dati glas za Evropu, za integracije ili će ugušiti glas savjesti u sebi i odlučiti da zemlje odvede u izolaciju prema nalogu donesenom iz ličnog interesa ili interesa drugih strana. Vjerujem da ovaj parlamentarni sastav ima demokratski kapacitet da donese autentične demokratske odluke, koje će Sjevernu Makedoniju čvrsto postaviti na evropski put. Ali poslanici iz najveće opozicijske partije VMRO-DPMNE jedinstveni su da neće podržati izmene, jer smatraju da su suprotne interesima makedonskog naroda. Traže da se odmah na plenarnoj sednici glasa o potrebi za promenom Ustava, kako bi se vidjelo da vlast nema podršku dvotrećinske većine. Ustavnih izmjena pod bugarskim diktatom neće biti. Vaša rasprava je osuđena na propast. Niti imate zastupnike, niti imate narod iza sebe za ovaj posao. Mi više nećemo diskutovati i zato prijedlog u skraćenim rokovima stavite na plenarnu sjednicu i neka se odmah glasa. Tada ćete vidjeti kako propada vaše sramno nasilje na Ustav i guranje bugarskog diktata. Izmene Ustava su izdaja makedonskog interesa stafije i manje stranke Levica. Smatraju da je Brisel licemeran kad tvrdi da im je cilj što brže integracija Zapadnog Balkana. Ne je samo Bugarija problem u ova geopolitičko prašanje. Nije samo Bugarska problem u ovom geopolitičkom pitanju. Problem su i neke države Evropske unije koje su protiv Zapadnog Balkana, koje su latentno islamofobične. Države naše regije drže kao enklavu okruženu zemljama Evropske unije. Brisel ima krizu liderstva i ne zna gdje ide. Poslanici iz albanskog bloka i iz vlasti i iz opozicije podržavaju izmene. Protive se novom zastoju u procesu integracija. Ispravna opcija saglasna s historijskim tendencijama je NATO i Evropska unija. Ostale opcije bile bi zloupotreba građana za tuđe interese. I Brisel i Washington izjasnili su se da neće biti novih uslovljavanja Bugarske u toku pregovora Sjeverne Makedonije za članstvo u Uniji. Iz Brisela su više puta ponovili da ako Skoplje ne sprovede ustavne izmjene, suočit će se sa izolacijom. U tom slučaju Albanija, koja je deo istog paketa, nastavit će pregovore. Evropski put Sjeverne Makedonije bit će zaustavljen. Neuspeh ustavnih izmjena mogao bi značiti i eventualnu političku krizu koja bi se rešavala prevremenim parlamentarnim izborima. Milka Smilevska, Al Jazeera, Skopje.